Naš gost, stručnjak za međunarodno pravo, Valentina Kecman, živi na relaciji Banja Luka-Dubaji. Shodno tome ima neposredan uvid u političke relacije arapskih država s jedne, Ukrajine, Rusije i Sjedinjenih američkih država sa druge strane. Na te međunarodne političke odnose usredsredit ćemo se u analizi koja slijedi. Gospođice Kecman, dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, bolje vas našli. Prije svega hvala vam, doputovali ste iz Dubaja juče. Jutro ste u studiju i toliko vam veća zahvalnost što ste naša gošća. Hvala vama na pozivu. Evo, u najkraćem i u najvažnijim crtama, kako gledate i kako ocjenjujete kao stručnjak, kako ocjenjujete ovu situaciju u Ukrajini, između, naravno, Moskve i Kijeva, ali i na globalnom nivou, što je u ovom slučaju sigurno najznačajnije reći? Nije bilo moguće izbjeći ovu situaciju između Ukrajine i Rusije, s obzirom na to kako je Ukrajina zadnjih 8 godina tretirala rusko stanovništvo u Donbasu. Znamo da je Ukrajina odbila da sprovodi Minski sporazum, da su bukvalno tlačili stanovništvo u Donbasu, da je u prethodnih 8 godina čak više od 3 miliona ruskih izbjeglica napustilo tu regiju, što i ne čudi obzirom da su im zabranjivali ruski jezik, zabranjivali ruske TV i radio kanale, da su granatirali teritorije u kojima one žive i da su im bukvalno učinili život nemogućim. Sukob između Ukrajine i Rusije nije samo sukob Ukrajine i Rusije, nego sukob NATO-a i zapadnih velesila i Rusije u ovom slučaju. Rusija nije odlučila jedno jutro da želi da napadne Ukrajinu i da je to njen izbor, nego da mora da se brani. S obzirom da su zapadne velesile i NATO prekršili sve moguće dogovore koje su imali sa Rusijom do ovog momenta i nastavili da pomiraju svoj uticaj i svoju moć prema ruskim granicama. U ovom slučaju Rusija je samo morala da reaguje, da očuva svoje granice, očuva vitalni interes svog naroda, kako u Ukrajini, tako i u Ruskoj federaciji. Očigledno je da NATO u ovom slučaju uopšte nije zainteresovan za Ukrajinu i da je Ukrajina u ovom slučaju topovsko meso, samo još jedan instrument u rukama NATO-a i zapadnih velesila na čelu sa Sjedinjenim američkim državama, kako bi ugrozili Rusku federaciju. A za sve to vrijeme oni su prethodnih 8 godina pravili dobru infrastrukturu na teritoriji Ukrajine, davali su ideje zvaničnom Kijevu kako će u nekom momentu postati članica NATO alijanse, a za sve to vrijeme su Sjedinjene američke države na teritoriji Ukrajine zajedno sa Sorošem pravili svoje strukture gdje će instalirati i sprovoditi testiranja na biološkom oružju koje su kasnije htjeli da koriste na Rusiji. Samim tim ne može se reći da je Rusija sprovela agresiju na Ukrajini kao što to žele da portretišu zapadnjaci u medijima, nego da u ovom slučaju samo brani svoje strateške ciljeve. Mnogi zaboravljaju upravo tu predistoriju i 2014. kada je toliko ruskih stanovnika stradalo u Donbasu, zatim i onaj prevrat na Majdanu kada su američki funkcioneri direktno podržavali te pristalice prevrata, tako da u tom kontekstu kako komentarišete to što neko gleda da su oružani sukobi počeli tek prije 3 mjeseca, a da zaboravljaju sve prethodno? Činjenica da NATO nije počeo samo sa postrekivanjem Ukrajine da uđe u sukob sa Rusijom prije nekoliko mjeseci. Sve je počelo još 2014. kao što ste rekli, kada su u stvari svrgnuli sa vlasti strukturu koja je došla sasvim legitimno i doveli na vlast naciste koji su u stvari odlučili da tada riješe, kako oni to nazivaju, rusko pitanje u Ukrajini. Sve ovo je dobro isplanirano prethodnih 8 godina i nije nešto što se dešava poslednjih nekoliko nedelja. Ukrajina u ovom momentu misli da ima dobre saveznike koji rade za njeno dobro, a u stvari samo ima saveznike koji pokušavaju preko Ukrajine da ostvare svoje ciljeve i to nisu kratkoročni ciljevi od juče, nego ciljevi koji su oni planirali prethodnih 8 godina. Ruska federacija je velika sila i nije neko sa kim se sukobljava preko noći. NATO i na čelu sa Sjedinjenim američkim državama zna da je to tako i samim tim se spremao svih ovih
ovih godina za ovu situaciju u kojoj se nalazimo danas. NATO i zapadne velesile će uvijek u medijima reći da je to agresija, jer to je ono što njima ide u korist, zato što oni u medijima i generalno narodu žele to da prezentuju kao napad, ali u stvari gdje god dođe NATO, to znamo kroz istoriju i kroz sve moguće situacije u kojima smo imali NATO uključen u različitim regionima u svijetu, vidjeli smo da gdje god dođe NATO da nastaje destrukcija, destabilizacija i da ne nastaje ništa pozitivno. Upravo cijeli cilj NATO-a gdje god dođe, kao i sada u Ukrajinu, je da napravi destrukciju i destabilizaciju kako bi mogao da sprovodi svoje mjere. Jer onog momenta kada bi išli samo po međunarodnom pravu i kada bi poštovali sva pravila, NATO ne bi više imao nikakvu funkciju. Nije nepoznato kako su Libija i Irak, između ostalih država, izgledali prije NATO intervencije, gotovo država blagostanja, a kako danas izgleda i gotovo da nema izvještaja u zapadnim medijima o životnom standardu u tim državama. Ovo bi mogao biti i svojevrstan uvod u sljedeće pitanje. Kako gledate na držanje Saudijske Arabije, Ujedinjenih Arapskih Emirata i Turske u vezi sa ovim globalnim sukobom? Bliskoistočne zemlje su zauzele poseban stav, drugačiji stav nego bilo koja druga zapadna zemlja. U ovom slučaju bliskoistočne zemlje su izabrale da gledaju svoj geopolitički, geostrateški i ekonomski interes. Vidjeli smo da su se desile neke stvari koje ni sam predsjednik Biden nije očekivao, kao što je propušten poziv koji je uputio saudijskom princu Bin Salmanu, koji je odlučio uopšte da mu se ne javi na poziv. Kako je to moguće ako znamo da su saveznici tolikih godina? Saudijska Arabija i Sjedinjene Američke Države u poslednjih godina nemaju baš tako dobre odnose i to seže još od momenta kada su zapadne velesile odlučili da se okrenu protiv saudijskog princa Bin Salmana 2018. godine. Ako se prisjetimo samita G20 u krajem 2018. godine u Argentini, kada su svi zapadni političari odlučili da okrenu leđa Bin Salmanu, samo je Putin bio taj koji mu je pružio podršku nakon skandala gdje je bio optužen za ubistvo Kašogija. Dakle, tu vidite prelomnu tačku ove orijentacije? Osim toga, tu ima mnogo veze i sa naftom i energetikom. Ako uzmem u obzir da je Saudijska Arabija ostvarila veoma dobre odnose sa Rusijom preko OPEC-a, udruženja, saveza država koje izvoze naftu i definitivno neće dozvoliti da dođe do energetske destabilizacije na Bliskom istoku samo da bi podržali Ameriku. U ovom slučaju Saudijska Arabija ne može apsolutno ništa da dobije od Sjedinjenih Američkih Država, ali nije zainteresovana. Zvanični Rijad ne komunicira sa zvaničnim Vašingtonom ili komunicira samo u onim slučajevima kada to mora da bude. Poznata je netrpeljivost između predsjednika Bajdena i saudijskog princa Bin Salmana i činjenica je da je saudijski princ javno podržao u ovom slučaju Rusiju i da nije zainteresovan da sarađuje sa Amerikom. Većina muslimanskih država nije uvele sankcije Putinu. Kako gledate na taj veliki i značajan svijet i većinu čovječanstva, odnosno veliki dio čovječanstva? Veliki dio islamskih zemalja je upravo osjetio na svojoj koži šta NATO i zapadne sile mogu da urade. I iako u većini slučajeva pokušavaju da ostvare dobre diplomatske odnose, istorija se pamti i u ovom slučaju oni neće zaboraviti što im se dešavalo u prethodnom periodu. Od islamskih zemalja samo je Kuvajt zvanično podržao NATO i ovo što se dešava u Ukrajini. Oni su čak jedni od 80 sufinansijera ovog svega. Oni su javno priznali i rekli da podržavaju Ukrajinu i njen suverenitet, dok su Katar, Bahrein, Ujedinjeni Arapski Emirati i Saudijska Arabija odlučili da ostanu na distanci, iako je moguće da ostanu neutralni. Neki više, neki manje. U slučaju Katara smo vidjeli da je Katar u jednom momentu izjavio da podržava granice Ukrajine i da ne podržava šta se dešava u ovom momentu, a sa druge strane su nastavili da sarađuju sa Rusijom i nisu uveli bilo kakve sankcije. U ovom slučaju bliskoistočne zemlje gledaju svoj geopolitički, geostrateški, ekonomski interes i nisu zainteresovane da gube dobre odnose koje su napravili sa Rusijom u ovom momentu samo da bi podržali Ameriku, obzirom da od NATO-a i Sjedinjenih Američkih Država neće u ovom momentu dobiti apsolutno ništa dobro. Izuzetno značajna država, ne samo u ovom momentu, nego i u drugim svjetskim gibanjima je Turska. Kako ocjenjujete držanje Turske u ovom slučaju?
Pa vidjeli smo na početku da sam Erdogan nije bio spreman da uzme bilo kakvu stranu i da je od početka ovog sukoba, od prvih dana sukoba, bio nesiguran i da je zvanična Ankara bila nesigurna da li želi uopšte da se nađe u situaciji da mora da uzme stranu. Ali meni je najzanimljivija stvar to što je upravo Turska ta koja je uložila veto na ulazak Finske i Švedske u NATO u ovom momentu, a znamo šta to u ovom momentu znači za Rusiju. Ponovno dovođenje NATO trupa na granicu sa Rusijom. Ako uzmem u obzir da je to da je ogromna granica između Finske i Rusije, to je od velikog strateškog značaja i samim tim možemo vidjeti da u stvari u ovom momentu Erdogan pokušava da ostane neutralan i da se zvanično ne sukobi sa Zapadom, ali i da ne naljuti zvaničnu Moskvu. Jedan analitičar rekao je da bi NATO mogao dobiti dvije države, ali izgubiti trećinu svog članstva misleći na snagu i veličinu Turske. Jeste. Dakle, saglasni ste sa tom konstatacijom? Turska nije spremna u ovom momentu da se zamjeri Moskvi. Turska je takođe u jako dobrim odnosima, ne samo političkim i diplomatskim, nego je veoma odgovara s obzirom na trgovinu, na ekonomska ulaganja i sl. I Turska ne podržava ovo što se u ovom momentu dešava, ali s obzirom na situaciju, većina islamskih zemalja nije spremna da preuzme stranu, nego pokušava da izvuče najveću moguću korist u ovom slučaju, da ima dobre odnose sa Moskvom bez obzira na ishod sukoba kada se sukobi jednog dana završe, ali s obzirom da je Turska članica NATO, nema veliki izbor u ovom slučaju nego da pleše između te dve strane. Sjećamo se da je predsjednik Rusije Vladimir Vladimirović Putin u zadnjem trenutku spasio Erdogana kad je riječ o prevratu i puču u toj državi. Međutim, da li je na odnos prema tim muslimanskim zemljama možda uticalo i savezništvo Čečenja muslimana sa pravoslavnim Rusima i odlična saradnja Kadirova i Putina da vide da su to gotovo idealni međureligijski odnosi i da su usredsređeni na onaj neonacistički dio Ukrajine bez obzira kojoj vjeri i naciji pripadaju, s obzirom na to kakve simbole imaju, koju politiku propovijedaju i na koji način su se ophodili prema svojim sunarodnicima u ovom momentu? Činjenica da je u prethodnim situacijama koje smo vidjeli u drugim državama, Rusija pokazala da joj religija, nacionalnost nisu glavni prioritet kad dođe do rešavanja situacija. Vidjeli smo šta je bilo i u Siriji. Tako da su oni dokazali u više situacija da im religija nije glavni pokretač za neke vojne intervencije, dok je što se tiče zapadnih zemalja i NATO-a, islam uvijek bio veliki problem. Ko su najveći islamofobi? Pa na zapadu i većina zemalja koje su članice NATO-a. Shodno tome, mislim da islamski svijet zna gdje stoji sa zapadnim velesilama, ali da je jako teško da u ovom momentu odluče na koje strane žele da budu. Sama činjenica da su većina islamskih zemalja odlučili da neće javno podržati NATO i zvanični Washington, nego da će pokušati da ostanu neutralni ili čak samo retorički da daju podršku, ali da nastave saradnju sa Moskvom, govori o tome da su svjesni činjenice da im Rusija nikada u stvari nije bila toliki problem kolikim problem može biti NATO, upravo zbog islamofobije i istorije koju su oni imali na Bliskom istoku. Mogu li ovi novonastali odnosi između hrišćana i muslimana u ovom dijelu svijeta možda pozitivno uticati na stabilizaciju Balkana, hrišćana, pravoslavaca i katolika prema muslimanima u Bosni i Hercegovini i na Kosovu i Metohiji ili su oni ipak više privrženi NATO-u i tim vrijednostima, po vašem mišljenju? Na našim prostorima muslimani su više privrženi NATO-u. Tu igra propaganda koju smo imali svih ovih prethodnih godina od minulog rata do danas. Tako da ne mislim da će veliku ulogu u ovom momentu imati pozitivnu ulogu na naš region u tom smislu. Cijela ova situacija može samo da dovede do destrukcije u našem regionu. Obzirom da sve zapadne sile u ovom momentu pokušavaju da natjeraju naše lidere, da u ovom momentu zauzmu njihovu stranu, stranu Zapada i NATO, a da se okrenu protiv Rusije. To bi dovelo do destrukcije i destabilizacije u regionu i do velike destrukcije i destabilizacije u samoj Bosni i Hercegovini i pogoršanja pozicije srpskog stanovništva. Tako da nam to definitivno ne ide u korist. Neizostavno je u ovoj situaciji analizirati poziciju Kine, Brazila i Indije, pa evo prije svega da se osvrnete na položaj Kine, na njihove politička i izjave i djelovanja u ovom momentu.
Kina je uvijek bila, uvijek u posljednje vrijeme uz Rusiju, uvijek je bila uz Rusiju, s obzirom da su Kina i Amerika uvijek bili strateški na dve različite strane. Iako Rusija i Kina u budućnosti imaju potencijal da budu strateški na dve suprotne strane, u ovom momentu one stoje zajedno iz razloga što imaju zajednički prezir prema NATO-u, prema Zapadu i po njihovoj takozvanoj demokratiji i načinu kako implementiraju tu demokratiju u ovom momentu. Činjenica je da je Kina u ovom slučaju podržala Rusiju i da su i Kina i Indija zajedno sa bliskoistočnim zemljama odbili da uvedu bilo kakve sankcije Rusiji. To je glavni manifest da su oni na ruskoj strani i da u ovom momentu dijele isto mišljenje. Pa kako u tom smislu komentarišete šablonizovane izvještaje, medijske izvještaje sa Zapada, da je cijeli svijet u ovom momentu uz Ameriku, NATO i Kijev, a evo već ste sad nagovijestili koje su vele sile i koliko je čovječanstva nasuprot njima? To je još jedna propaganda. To je propaganda. Zapadna propaganda je uvijek radila bolje nego istočna. Uvijek su istočne zemlje prolazile gore u kombinaciji sa plasiranjem pravih priča i pravih istina u poređenju sa Zapadom. Zapad je majstor da dobro upakuje svoju lošu stvar i da je proda na tržištu kao jedino i najbolje rješenje za cijelo čovečanstvo. Najbolje je prisiliti male zemlje da se okrenu protiv Rusije tako što ćete im reći da su sve velike zemlje i sve velike sile na suprotnoj strani, ali u ovom slučaju možemo reći da je više od 60% stanovništva u stvari na strani Rusije. Ako uzmemo u obzir da je Rusija najmnogoljudnija evropska zemlja, pa uzmemo Kinu najmnogoljudniju azijsku zemlju, uzmemo u obzir koliki je broj ljudi u stvari na strani Rusije. I definitivno zapadna propaganda da je većina stanovništva u stvari na strani NATO-a nije tačna, ali to je ono što ćemo svakodnevno čitati na društvenim mrežama, slušati u svim medijima iz razloga što su zapadnjaci ipak mastermind što se tiče propagande. Amerikanci nisu krili svoje ciljeve. Nedavno preminula Madeleine Albright rekla je da Rusija ne može raspolagati svojim prirodnim resursima, da to treba da podijeli svi. Zbigniew Brzezinski je rekao pojednostavljeno ko kontroliše Ukrajinu, Azerbejdžan i Južnu Koreju kontroliše cijeli svijet. Je li na sceni upravo između ostalih i ta doktrina bitke za Ukrajinu i za resurse i Ukrajine i Rusije? A vidjeli smo da je Južna Koreja u stvari ta koja nije htjela da se suprotstavi Rusiji. Da, i to je značajno naglasiti. Da, upravo to. Što znači da su još jednu od svojih strateških pozicija uzeli protiv sebe i vidjeli su gdje se trenutno nalaze. Činjenica je da cijeli ovaj sukob Ukrajine uopšte nema nikakve veze sa Ukrajinom, niti bilo ko u NATO-u ili u Sjedinjenim Američkim. Ali, nažalost, najviše stradaju i najveća su žrtva kad je riječ o Ukrajini. One su topovsko meso u ovom slučaju, ali to je posljedica vladajuće strukture u Ukrajini, koja je u stvari i dovedena sa tim razlogom na vlast. Zašto se sve desilo 2014. godine i zašto su napravili puč? Upravo iz tog razloga da bi doveli svoje ljude koji su u stvari tu dovedeni od strane američkih i britanskih obavještajnih organizacija. Dok god su ti ljudi na čelu Ukrajine, oni će nastaviti da sarađuju sa NATO-om i zapadnim svijetom i Ukrajina će biti žrtva u ovom slučaju. Faktički vidimo da ni jednu molbu Zelenskog predsjednika Ukrajine Zapad nije uvažio, izuzev toga da im dotura oružje i da njihove vojnike, nažalost, šalju na puškomet i na frontu suprotstavljeno ili Rusima iz Donbasa i Hersona ili ruskih specijalnih jedinica iz Rusije. Činjenica je da NATO nije želio lično da se suprotstavi Ruskoj federaciji, jer je NATO to opet mogao da uradi kroz Ukrajinu. Mogli su da prihvate Ukrajinu u NATO alijansu i da onda budu direktno sukobljeni sa Rusijom. NATO je to uradio na totalno drugačiji način. Gurnuo je Ukrajinu kao instrument za borbu sa Rusijom i dopustio da oni budu kolateralna šteta u ovom slučaju. Nažalost, Zelenski zna kako je došao na vlast i zna koga je tu infiltrirao i zbog tog mora to da podržava. Sa druge strane, to je američka strategija protiv Rusije. I većina zemalja Evropske unije u ovom momentu koji uvode sankcije, sve zemlje Evropske unije koji uvode sankcije Rusije u ovom momentu, nisu uopšte svjesni da su instrument u rukama Sjedinjenih američkih država u borbi protiv Ruske federacije. Svjedočimo, nažalost, i tragikomičnim situacijama. Rusija je rekla, ko se uključi u ovaj sukob, smatrat ćemo ga direktnim neprijateljem i da je strana u sukobu. Amerikanci su pozvali ratoborne Poljake da poklone Ukrajincima svoje avione. Oni su rekli, ne, mi ćemo ih pokloniti vama, pa ih vi isporučite da biste vi bili smatrani legalnom metom. Kako to komentarišete? Je li ovo zabilježeno u istoriji, u poznatoj istoriji međunarodnih odnosa i ratovanja?
ovo je totalno drugačiji način ratovanja. Naprimer, imamo rat, a da niko nije objavio rat. Imamo nešto što dvije strane nazivaju totalno drugačije. Imamo sa jedne strane jednu stranu koja kaže da je to agresija, druga koja kaže da je to samo vojna operacija. I imamo sve druge činioce koji daju podršku ili ne daju podršku i daju sugestije. To je toliko komično koliko je komična i činjenica da neko propusti poziv američkog predsjednika. S obzirom da je Amerika vojna i ekonomska sila, to se do sad nikada nije dešavalo. Što znači da ovo što sada imamo je nova istorija koju do sad nismo imali i situacije koje do sad nismo mogli čak ni da predvidimo. U kakvu su situaciju dospjeli Republika Srpska i Srbija u ovom kolopletu velikih negativnih, pretpostavljam, odnosa? Može li išta pozitivno izaći iz svega ovoga za Beograd i Banja Luku? U ovom momentu NATO i zapadne sile bukvalno pokušavaju da natjeraju zvanični Beograd i Banja Luku zavrtanjem ruku da se pridruže njihovoj strani i da okrenu leđa Rusiji. I Beograd i Banja Luka se nalaze u veoma nezavidnoj poziciji, s obzirom da se uvode sankcije na sve moguće načine, iako nisu zvanične sankcije. Samo uvođenje sankcija zvaničnicima u Banja Luci, koji su na čelu Republike Srpske i Srpskog naroda u Bosni i Hercegovini, je činjenica da Zapad ne odustaje od primoravanja na ovaj ili onaj način da se okrenu leđa Rusiji. Mi ne možemo okrenuti leđa Rusiji. Možemo da pokušamo da ostanemo neutralni, da se vodimo proklamovanom vojnom neutralnošću i da na to dodamo samo političku neutralnost, ali ne možemo da okrenemo leđa Rusiji, jer šta ćemo mi dobiti od NATO? NATO nikada nije bio naš prijatelj, kao ni zapadne zemlje, što smo dokazali kroz istoriju, a u ovom slučaju možemo samo da izgubimo. Rusija je provjeren partner od velikog značaja za Republiku Srpsku i Srbiju i jedina velika sila koja u ovom momentu i stoji uz nas da štiti rezoluciju 1244 i Dejtonski mirovni sporazum i možemo se prisjetiti da su upravo Rusi u Savjetu bezbjednosti glasali protiv rezolucije o Srebrenici, što znači imamo provjerenog saveznika kome definitivno ne možemo okrenuti leđa. Postoji jedna velika stvar koja nema veze sa diplomatijom i politikom, koja se tiče energenata i ekonomije. Iz tog razloga ne možemo okrenuti leđa Rusiji također, iz razloga što mi zavisimo od ruskih energenata. A od Evropske unije, od NATO ne možemo da dobijemo apsolutno ništa, jer upravo Evropska unija još uvijek zavisi od ruskih energenata. Procena je da će tek negdje 2030. godine, ako budu radili intenzivno na tome, Evropa uspjeti da bude parcijalno nezavisna od ruskih energenata. Što znači mi možemo da upadnemo samo u veće probleme, a iz toga ne možemo da dobijemo ništa. A sa druge strane, ako nas NATO i zapadne sile uvuku u situaciju da okrenemo leđa zvaničnoj Moskvi, oni će dobiti mogućnost da dobiju apsolutnu moć na ovoj teritoriji i da bukvalno istisnu Kinu i Rusiju i njihov uticaj sa naših prostora. Što je njihov glavni cilj. Gospođice Kesman, mnogo vam hvala na ovoj stručnoj, iscrpnoj, zanimljivoj i korisnoj analizi. Hvala mnogo što ste ovoga jutra bili sa nama u programu Televizije Republike Srpske. Hvala vama na pozivu. Hvala još jednom.